Idemo sad na meč Bayern München, Mainz. Ovaj par ide na para Werder Ingolstadt koji se igra sutra. Evo par ide. FC Bayern. Mainza. A Vidal šuta. A nešta. Neko umjesto Bata Štubera ide. Mario Götze nek igra umjesto Rafinje. Thomas Miller sa Boatenga. To bi trebalo tako nekako. Robert Lewandowski. I go! Kakav go! Ovo je bio bingo Roberta Lewandowskog. Sjedi Preško. A ti Mainca. Neuer je bio blizu da odbrani penal. Evo njega koji se vratio nakon duge povrede. Frank Ribery. I isto koji Lewandowski pogađa. 2:1 za Bayern München. Sjedi Parker za tim gostiju. Promašili su. 2:1 za Bayern. Robben. Koji se opet povrijedio. 3:1 Bayern. Lagano. Okazaki koji je sada u Westeru. 3:2. Okazaki. Arturo Vidal iz Juventusa došao je. Pogodio je Arturo Vidal. Elki Soto. Još je Japanac. Pogađa. Pogodili kapiten Bayerna Filip Lahm ovaj penal. Odvešće Bayern u polufinale Njemačkog kupa u penalima. Ili DFB pokal. Tako je. Bayern München je u polufinalu Njemačkog DFB pokala i za protivnika će dobiti sutra ili Ingolstadta ili Werder Bremena. To je bilo sve za ove dvije utakmice četvrtfinala Njemačkog DFB pokala u penalima. Vidimo se sutra kad se nastavlja i dalje DFB pokal u penalima. Augsburg Bielefeld i Werder Ingolstadt. Do tada doviđenja i prijatno. I vidimo se sutra.